Pre bacanja kugle, učenik 8. razreda ove škole, Ermin Sinančević, oprobao se u trčanju i skoku u dalj. Bacanje kugle se pokazala kao prava disciplina, pošto je na republičkom takmičenju ostvario najbolji rezultat. Ove godine sam to počeo što se tiče kugle i prijavio sam se u atletski klub Polet, Prijepolje. Tu sam osvojio isto prvo mjesto na državnom takmičenju u bacanju kugle. Za sad dobro je, nadam se da ću i dalje nastaviti da se bavim sa bacanjem kugle. Emina Mujezinović, učenica 7. razreda, je na svim nivoima takmičenja u disciplini bacanje kugle bila ubedljivo najbolja u svom uzrastu. Uporno treniranje se isplatilo pa je na republičkom takmičenju u Ćupriji osvojila prvo mjesto. Treniram ovaj sport, ima godina dana, naravno imam klub, atletski klub Pole Prijepolje, tu treniram i tu isto osvajam dobre rezultate i vidim sebe u sportu i dalje. Mislila sam ekonomsku da upišem, a naravno sportom ću nastaviti da se bavim uvek. Disciplina bacanje kugle zainteresovala i učenika 6. razreda Feha Etemovića. Da je tehnike bacanja dobro savladao, govori prvo mesto na međuokružnom takmičenju u Kragujevcu i 6. mesto na republičkom nivou. Ove godine kad je počelo ovo školsko takmičenje bacanje kugle, to mi se sviđalo i ja sam došao na to bacanje i tu sam osvojio prvo mesto i počeo sam odatle da idem i da bacam kuglu. Imam dobre uslove, naprimjer imam krug, imam sve što mi je potrebno, kuglu, da imam gde da trčim i to da treniram. Ne treba ništa za sad. Uspeh na okružnom nivou takmičenja u skoku u vis postigao je učenik 8. razreda Said Kukuljac, koji je osvojio 2. mesto u svojoj kategoriji. Bavio sam se ovim sportom prošle godine gdje sam isto ostvario isti rezultat, 3. mesto na okružnom takmičenju. Nisam imao uslova za vežbanje, jedino s nastavnikom malo, nismo baš imali neke uslove za to. Dobro, jel vidiš sebe i dalje u ovom sportu? Pa da, vidim se. Zapaženim rezultatom na okružnom nivou takmičenja sportske uspehe đaka ove škole upotpunila je učenica 7. razreda Erna Sinančević u disciplini skok u vis. Bavim se atletikom još od 1. razreda i sada sam u Bajnoj Bašti na opštinskom takmičenju osvojila 2. mjesto u skoku u dalj. I eto, ja volim taj sport i mi se porodično bavimo time i... Stoni tenis je, sudeći po ostvarenom uspehu, odnosno osvojenom 2. mestu na okružnom takmičenju, pravi sport za Medinu Bjelak, učenicu 8. razreda u izdvojenom odeljenju u Orašcu. Verujemo da ćemo uspehe ovih đaka pratiti i u buduće, neki od njih i kao profesionalni sportista i sportiskinja.